Lazetić je testirao sistem 3-5-2 gde se na poziciji centralnog napadača u nekim duelima našao i Pantović. Sada nešto što čini se da njemu više odgovara 3-4-3 kada je levo napada TSC. Odbila se lopta, pogodila u glavu Sašu Jovanovića. Neće završiti van terena. Pokušao je Čarapić tamo da prođe, ali našli su. Evo možda prostora za igrača čiji je trener Jandrić. Evo i šuta, nije ovo bilo uopšte loše. Pokušao je Viktor Živojinović, 10. minut, nešto. Radin, deluje da će ponovo TSC pokušati da napadne po toj desnoj strani po kojoj dejstvuju Cvetković i Saša Jovanović. Dobro se kreće bez lopte Jovanović, evo centar šuta. Petrović, Ćalušić, Lažnjak, Ćalušić, nema šuta, nema ni dobrog pasa, ali borben je Stanić, izborio se za posed na kraju. Šut koji je blokirao Delević, bit će korner. 28 minut, treći udarac iz ugla za Jovanović. Cvetković, Stanić. Stanić gleda raspored saigrača, centar šut ka Pantoviću, ali ovo je... Stojić, sada i on sa loptom na polovini protivnika, pokušava da pomogne, da preuzme malo veću inicijativu. Pantović se bori i Stanić. Centar šut na drugu stativu, prilika je 1-0. Vodi TSC od 43. minuta, reklo bi se uigrano. Tačno se znalo ko šta radi prilikom ovog kornera, produžio je centar šut Stanić. Vraćena lopta na prvu stativu, a tamo je bio Saša Jovanović koji... Nisu se tamo našli Luka Luković i Živojinović, ali na drugoj strani Pantović, evo prilike. Pantović, namješta se, Pantović šutira, velika prilika. Drugi minut nadoknade vremena, sjajna intervencija Gordića posle šuta Miloša Pantovića. Već sada igrače poslati u svlačionice Milan Ilić. Eto, na kraju smo imali neku dinamiku, počelo je nešto da se čuna, pa prvenstveno da se dobro postave na svojoj strani terena, da izgledaju dobro u odbrani i onda da vrebaju šansu iz kontre, kao što je vrebaju i sada nakon oduzete lopte. Živojinović se namestio, Živojinović je šutirao nakon samo 40-ak sekundi igre u nastavku. Prva prilika. Igraju za TSC, Gordić brani za IMT, Glišić, Delević, Lambulić, Ćirković odbrana. Da vidimo ovde Rakonjac iz prve. 48 minut, prvi pokušaj Marka Rakonjca. Ćalušić. Ilić. Ouf! Spor je bio Ilić. Imaju posed lopte i da kroz kombinatoriku sve kontrolišu. Mnogo više imaju obaveza u odbrani. Evo još jedne akcije. Mirčevski. Mirčevski centra. Glavom je pokušao Stojić. 67. minut. Ta neka fizička priprema. Podrazumeva se i koncentracija. Evo, popustili su gosti iz Beograda. Velika prilika. Saša Jovanović pokušava da stigne do lopte, ali očekivao je bolji pas. Dobra ideja Radina. Izborio se na kraju Stanić. Stanić deli pas. Evo šanse. Nova prilika za TSC. Ima li promene rezultata? Nema je. Ćalušić. Stanić šutira. Bilo je dobro. 77. minut. Odbrana golmana Gordića. Ponovo oprezan, ponovo na visini zadatka. Iz surduličkog Radnika. Bio je na početku karijere i deo OFK Beograda. Napada TSC. Evo gola. 86. minut. Sada je sve u redu. Sada nema ofsajda. Matiran je Gordić, a TSC u vrlo, vrlo važnom trenutku dolazi do slavlja. Martin Mirčevski, istakli smo kada je ušao u igru da je često znao da bude Lazetićev džoker.
čovek od poverenja, očigledno za mnoge stvari. Oštra lopta u kazneni prostor TSC-a. Probao je. Radin i dalje, Radin, dobra solo akcija, ima li drugog gola? Nema. Bio je blizu TSC da osigura pobedu na isteku trećeg minuta. Nadoknada je nekoliko dobrih poteza Milana Radina. Ali nije savladao Gordića. Na drugoj strani velika prilika, ali budan je Ilić. Oprezan je bio Veljko Ilić. LMT odigrao još jedan dobar prvenstveni duel, naročito u drugom poluvremenu kada su prikazali mnogo veću želju da budu ofanzivni, ali na kraju najinspirativniji.